Prvi među srpskim zvaničnicima koji je potvrdio i rekao da je u Srebrenici počinjen genocid bio je Milorad Dodik. Dakle, ja znam savršeno dobro šta je bilo. Bio je genocid u Srebrenici. To je presudio sud u Hagu. I to je nesporna pravna činjenica. Dakle, ja znam savršeno dobro šta je bilo. Bio je genocid u Srebrenici. To je presudio sud u Hagu. I to je nesporna pravna činjenica. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik danas se sam prijavio tužilaštvu BiH, saznaje SRNA. Dodik je potvrdio ovoj novinskoj agenciji da je to uradio sam, da tako rastereti Bošnjake koji bi mogli biti izloženi pritisku i zahtjevima svojih političkih vođa da protiv njega podnesu krivičnu prijavu. Da ne bi bilo pregrijanih emocija i niskih strasti iz sarajevske zagušljive političke kuhinje u kojoj se prema Srbima svakodnevno proizvodi mržnja, odlučio sam da se sam prijavim, pojasnio je Dodik. S obzirom na posljednja dešavanja i okolnosti pretpostavka je da se prijavio zbog negiranja genocida, a iz tužilaštva BiH ova informacija još nije potvrđena. Osim toga, on je danas gostovao na ATV prilikom čega je rekao da će policija Republike Srpske štititi građane iz ovog entiteta ukoliko bi neka državna policijska agencija željela da ih uhapsi zbog negiranja genocida. A nakon što su na snagu stupile izmjene krivičnog zakona BiH kojima je zabranjeno i kažnjivo negiranje genocida i drugih raznih zločina na prostoru BiH. Na to su reagovali ministar sigurnosti BiH Selmo Cikotić kao i federalni ministar unutrašnjih poslova Aljoša Čampara kazavši da je takvo nešto samo politikanstvo. Čampara je rekao da se policajci neće sukobiti između sebe zbog lude Dodikove politike, te da državne institucije imaju potpuno pravo djelovati i na prostoru entiteta. Pozvao je i sve Srbe u Državnoj agenciji za istrage i zaštitu da ne postupaju po nalozima tužilaštva BiH u vezi sa ovim zakonom. A predložit će NSRS da odbaci djelovanje Državnog suda i tužilaštva na prostoru Republike Srpske. Zahtjevam od direktora SIPE da ne postupa po tim nalozima i da ne postupa ni jedan Srbin. Vjerujem da će i Hrvati prihvatiti da ne postupaju po takvim stvarima, jer će se tako nešto i njima desiti ubrzo, rekao je Dodik.